Pomolimo se, Gospodine, svojom riječu i svojim jelom daješ nam hranu i život, daj da rastemo u ljubavi po tim dragocenim darovima, te zaslužimo vječno zajedništvo s Tvojim Sinom Isusom Hristom, koji živi i kraljuje u vijeke vjekova. Sada ljubazno molim njegovu svetost, patrijarha Irineja, da nam uputi svoju riječ. Doći će k vama mikrofon. Imajući u vidu reči apostola Pavla, da u svemu i na svačemu blagodarimo Gospodu. I ja blagodarim Gospodu što mi dao priliku da se danas nađemo u svetome hramu sa našom braćom po veri i da pozdravim pliromu crkve rimokatoličke na čelu sa domaćinom kardinalom Puljićem kao domaćinom ove nadbiskupije, da pozdravim sveštenstvo koje pripada ovome hramu i gradu i verni narod koji i sada i uvek ispunjava lepotu ovoga doma Božijega u kome se svi mi sada nalazimo. Meni je drago što mogu kao patrijar srpski da posjedim grad Sarajevo, u kojem pored naših pravoslavaca žive braća rimokatolici i braća muslimani, kao jedan narod, kao narod Božiji koji nosi sliku, priliku i lik Božiji u sebi. Zato smo dužni voleti i ljubiti svakoga, svaku ličnost čovekovu u kome, u čijem se liku ogleda lik Božiji. To nas zapoveda Gospod Hristos, koji nas zapoveda da ljubimo bližnje svoje, ali ne samo bližnje svoje, nego i nedaljne, pa čak i neprijatelje svoje. To može onaj koji istinski nosi Hrista u sebi, koji ispunje blagodaću Božijom i s tom silom, i s tom snagom duhovnom i o mogućnosti da čini i da ljubi i ljude, sve ljude iz reda i tvar Božiju. Blagodarim Gospodu što sam danas u ovome svetome divnome hramu i sećam se reči psalmopevca Davida kako je lepo i divno kada braća žive zajedno. Zaista, kako je lepo i divno videti pre svega nas, hrišćane, zbliženje i sjedinjene u kojima počiva Duh Sveti i blagodat Božija. Jer smo svi prizvani da budemo braća, a i deca Božija. A ne može se biti dete Božije ako se ne ljubi ono što Bog najviše voli i ceni. Zato je molitva svih nas da su ove blagodatne i duhovne zajednice češće zbivaju i događaju u našem životu. Pogotovo u vremenu u kome živimo. U vremenu gde zlo trijumfuje, gde su vrednosti pomaknute na periferiju,
ljudskih interesa i ideologija u svetu kome je vrlina izgubila vrednost, a mnogo što šta drugo zauzelo njeno mesto. I u takvom svetu i vremenu u kome živimo, pred nama, hrišćanima, jedan veliki zadatak i obaveza da širimo reč Božiju, da širimo istinu koju smo primili i koju smo obavezni da na njoj temeljimo svoj život, ali isto tako i da budemo apostoli svome narodu i drugim narodima, da bi preko nas reč Božija došla i prodrla do svakog bića, do svake ličnosti ljudske. Zato posmatrajući večeras na ovoj svetoj službi, ovu zajednicu našu, molim se Gospodu da nas zbliži. Mnogo je prošlo vremena kada smo mi hrišćani podeljeni. A naš narod ima poslovicu kada kaže: podeljena kuća je osuđena na propast. Dakle, da ne bi bili podeljeni, moramo učiniti sve da budemo što bliži jednim drugima. Naravno, mnogo vremena je prošlo u toj podeljenosti. Oto da i zahteva mnogo vremena da se zbližimo. Mi hrišćani koji imamo jedno isto evanđelje koje smo čuli i večeras ovde i mnoge druge istine koje su nam jedne i jedinstvene, i na tome bi trebali da gradimo našu duhovnu budućnost, budućnost crkve Hristove, čiji smo članovi i koji smo pozvani da je širimo i utvrđujemo u ovome svetu. Ja vas sve pozdravljam na čelu sa, kao što rekao, domaćinom ove nadbiskupije i sa svima onima i sve one koji se trude i rade na delu Božijem, na delu evanđelskom. Imam slobodu da sa ovoga svetoga mesta, pre svega predstavnicima crkvene jerarhije i svoj braći hrišćanskoj, uputim jedan apel, a to je da se potrudimo, da učinimo da grad Sarajevo ne ostane bez hrišćana. Ovo je drevni hrišćanski grad i obavezni smo i pozvani smo da sačuvamo ono što smo nasledili, da damo svoj doprinos tome što smo primili i sačuvali i da generacijama koje dolaze posle nas ostavimo ono što smo nasledili. A hrišćanstvo je najveći dar Božiji. Zato moramo učiniti sve, pre svega svojim životom, svojim odnosom prema svojim bližnjima, kako prema hrišćanima, tako i prema onima koji nisu hrišćani, ali da im pokažemo svojim životom zašto smo hrišćani i ono što nas odlikuje kao one koje nose ili Božji, a koji nose istinu Hristom objavljenu. Sa takvim željama i volitvama Gospodu, ja vas još jedan put pozdravljam i molim se Gospodu, zajedno sa svima vama, da nam Gospod da mir, mir svoj. Ono što nam je najpotrebnije u našem vremenu, uzburkanom i haotičnom vremenu, da nam Gospod da svoj mir, da u tome miru i u toj blagodati proživimo svoje vreme u kojem živimo,
da proslavimo Boga svojim životom, svojom rečju i da tako učinimo sve ono što smo kao hrišćani dužni da činimo u vremenu u kome jesmo i u crkvi Hristovoj koja postoji i dela ovome svetu. Sve vas pozdravljam na čelu sa preuzvišenim nadbiskupom, braćom, biskupima i arhirejima našim sveštenstvom, sa željom da nas Gospod blagoslovi i da nam dodeli svoj mir, a mi smo ovde tim divnim povodom da razgovaramo o miru i da vidimo koji je naš doprinos i naša mogućnost da doprinesemo miru toliko važnom i toliko potrebnom nama i svetu u kome živimo. Neka je blagoslov Boži na svima nama, sada i uvek. Živeli. Amin. Benedicione. Na kraju ćemo zazvati Boži blagoslov na sve vas ovdje prisutne. Neka Boži blagoslov ispuni naše srca i neka nas prati u životu. Ja ću zazvati Boži blagoslov latinski. Dominus vobiscum, sit nomen Domini benedictum, adiutorium nostrum in nomine Domini, benedicat vos omnipotens Deus, Pater, et Filius, et Spiritus Sanctus. Amen. Ite missa est.